Porodice šehida i poginuli radnika rudnika Mrkoguga i dan rudara Bosne i Hercegovine svake godine dočekuju s pomješanim osjećanjima. Stugom zbog gubitka najmilijih i zadovoljstvom jer nisu zaboravljeni. Ovom prilikom zahvaljujem se našem menadžmentu osoblju koji svake godine ne zaboravlja na nas, prvenstveno majke, supruge, djecu koju e, puno djece, malo to ne sva djeca su zapošljena od e, porodica, poginuli, ko što je i moj sin Kenan Demirović. Hvala im za sve ovo što su priredili, što nas svake godine ovaj, u, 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 u obraduju, i, i ručak, i po 50 maroka, hvala im, najljepša od nas. Prijemom šeitskih porodica u rudnicima Mrkog uglja Banovići još jednom su se prisjetili 76 radnika koji su dali živote u odbrani Bosne i Hercegovine, naglasajuši da će njihove porodice i dalje imati pomoć i podršku ovog privrednog kolektiva. Danas smo upriličili polaganje cvijeća na spomenu obilježe, prigodan ručak za članove porodica, Osim toga, na tekuće račune porodica bit će uplaćen određen novčan iznos kao još jedan znak pomoći i podrške članovima porodica. Također, Rudik pokazuje da nastavlja voditi brigu o porodicama šehira. Prije svega tu mislimo na brigu kod zapošljavanja, kod stipendiranja njihove djece itd. Prijema porodica šehida jedan je od brojnih događaja koji se u Banovićima organizuju u povodu 21. decembra, Dana rudara Bosne i Hercegovine. Tako će između ostalog biti upriličan ispraćaj penzionisanih radnika rudnika, a u toku su i tradicionalne radničke sportske igre.